Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o operaciji Forstrat ili u prevodu operacija Šumar, koje su Nemci preduzeli u dolini Ibra radi hvatanja vođe četničkog pokreta Dragoljuba Mihajlovića, koji se tada nalazio sa svojim štabom negde na planini Golej. Pre nego što nastavimo sa epizodom, kao i uvek, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Dražo Mihajlović je stigao sa svojim štabom na Goliju oko 9. aprila 1942. godine, gde je očekivao britansku isporuku. Naredbom generala Badera, od 10. aprila 1942. godine, svi legalizovani četnici, Mihajlovićevi i Pećančevi, stavljeni su pod komandu nemačkih posadnih divizija kako bi ih se lakše i bliže kontrolisalo. Kad su Nemci doznali iz srpskih izvora da se Dragoljub Mihajlović krije na Gojeli, 13. aprila šalju delove 739. puka i 717. divizije da ga uhvate, ali se on već 14. aprila povlači na jug. Gojenje je obustavljeno 17. aprila posle saznanja da je Dražo Mihajlović prešao u italijansku okupacionu zonu. Dva dana potom on se vraća na Goliju. Imamo izvod iz telegrama Draže Mihajlovića od 28. aprila 1942. godine. Nedić je lično potpisao naredbu za napad na Goliju radi rasturanja pobunjenih četa. Napad će izvesti Nemci, Ljotićevci i Nedićeve trupe sa četiri strane. Napad će voditi nemački potpukovnik Fricke. Povući će se i javiti se docnije. Molim, bacite pamflete u okrugu Raška, Ivanjica, Čačak, napadajući izdajnički rad Nedića i bombardujte Goliju i Novi Pazar sledećih noći. General Mihajlović. 30. aprila nemački general Bader upozorava da Mihajlović hoće da preotme četnike verne vladi. Znati izveštaj govore o tome da Mihajlović hoće da privuče četnike verne vladi, one koje mu se u prostoru Novog Pazara nisu hteli predati, u dva maha ih je napao i razoružao. 9. maja general Mihajlović je preko izbegličke vlade tražio bombardovanje vojnih ciljeva. Potrebno hitno bombardovati vojne ciljeve ovamo, u prvom redu Savski most kod Beograda, Borski rudnik, Trepču, sem električne centrale, pristanište Metković i električnu centralu Omiš. U mnogome bi diglo moral naših ljudi u narodu. Narod očekuje to. Treba izvršiti i narodnu želju, general Mihajlović. Predsjednik jugoslovenske vlade: sa pouzdane strane obavešteni smo, Nemci spremaju napad na Goliju sa nekoliko divizija. Grupisani su u Raški, Kraljevu, Čačku, Požezi, Užicu i od Bosne. U napadu učestvovaće samo Nemci. Molim, hitno objavite preko radija ovu nameru u slovu Z i skrenite pažnju da se narod čuva i skloni jer će ga odvesti na rad u Nemačku. Privremeno prekinut ćemo vezu. General Mihajlović. Telegram Draži Mihajlovića na predsjedniku jugoslovenske vlade od 16. maja 1942. godine. Akciju je od 15. maja do 3. juna izvodila 7. četa za specijalnu namenu 800. puka Brandenburg pod komandanom kapetana Millera, ali bez uspeha. Naredbom nemačkog generala Badera od 20. maja je zabranjeno primanje novih četnika u vladine odrede. Komanda jugoistoka krajem maja 1942. godine zaključuje da Srbiji više ne preti opasnost od Mihajlovićevog pokreta. General Mihajlović je početkom juna sa svojom trupom prešao u italijansku okupacijnu zonu Sandžak i Crnu Goru. 13. jula 1942. godine Dražo Mihajlović je poslao uputstvo Zvonku Vučkoviću, komandantu 1. ravnogorskog korpusa, da stvori njegove obrijane dvojnike u Srbiji kako bi Nemcima zavarao trak. Nadam se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno.